ne bi nikakav problem bio. I sva ova podrška mom dedi. On je završio na kraju u zatvoru u Hrvatskom osuđen za ratni zločin, banalno, isto ovaj... 12 godina, dobro. U Hrvatskoj je ležao, niko se ne bi sjetio ko je Fikret Abdić, nakon svih tih godina, da su oni bili pametni, da njima stalo do naroda i da su ušli u te fabrike. Samo da su nastavili. Samo da su nastavili. Direktori su bili, koji su bili, znači oni su mogli samo da nastave, možda ne bi to bilo na tom levelu, ali bi ljudi radili i ljudi bi zaboravili... Koje fikri da biš